Subvencije za samozapošljavanje namenjena je nezaposlenim licima koji se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i imaju završenu obuku za razvoj preduzetništva. Sva nezaposlena lica koja su zainteresovana za ovu meru potrebno je da se jave u filijalu Pirot Nacionalne službe za zapošljavanje radi evidentiranja potrebe pohađanja obuke za razvoj preduzetništva, s obzirom da je to jedan od uslova koji mora lice ispuniti da bi se subvencija za samozapošljavanje odobrila. Nacionalna služba za zapošljavanje, odnosno filijala Pirot, organizuje obuku za razvoj preduzetništva u zavisnosti od broja lica koje se u datom trenutku prijave za obuku. Subvencija se dodeljuje u jednokratnom iznosu od 300.000 dinara, odnosno 330.000 dinara za nezaposlene osobe sa invaliditetom. Ukoliko nezaposleni ostvari pravo na subvenciju, obaveza je da obavlja registrovanu delatnost i po tom osnovu izmiruje poreze i doprinose za obavezno socijalno osiguranje najmanje 12 meseci, počev od dana otpočinjanja obavljanja delatnosti. Javni poziv je otvoren do 15. maja tekuće godine. Za Rome ovaj javni poziv je također, radi se o istom iznosu od 300.000, odnosno 330.000 dinara za nezaposlene osobe sa invaliditetom.